Eto, desilo se i to posle dužeg vremena, jedna tačka dnevnog reda ujedinila je poziciju i opoziciju, a to je obnovljena oktobarska nagrada povodom dana opštine i izbor laureata. Dobitnici su fabrika IGB, Ana Bajić sportista, Vladimir Klasan šahista i Danilo Milić za hrabrost da zaštiti nedužne. O dobitnicima oktobarske nagrade i njihovim delima bit će više reči narednih dana. Zato se vraćamo najvažnijoj tački dnevnog reda današnjeg zasedanja Skupštine opštine, a to su pare. Skupština je usvojila rebalans opštinskog budžeta koji za tekuću godinu iznosi 2 milijarde 152 miliona 593 hiljade dinara. Ovaj iznos, uprkos izvršenju prihoda za prvo polugodište od 28%, temelji se na očekivanim transferima iz viših organa. Predsednik opštine Petar Filipović objašnjava. Rebalans budžeta je normalna zakonska stvar, u toku godine možete napraviti više rebalansa. Naravno, radi se o usklađivanju prihoda i rashoda. Mi smo pokušali sada na ovoj sednici uskladimo prihode i rashode i to smo i uradili. On je u odnosu na budžet koji smo planirali manje za nekih 30 miliona, ali osnovna stvar jeste i razlog zašto je pravljen rebalans, jeste da bi napravili pozicije kojima ćemo učestvovati svojim delom u projektima koje će finansirati pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, a to su tri projekte: nastavak izgradnje kanalizacije u Beški, početak izgradnje vodovoda u Čortanovcima, izgradnja baterije novih bunara u Inđiji. To je bila osnovna stvar zašto smo i danas napravili rebalans. Kažem, mogli smo i kasnije da ga pravimo, da uskladimo te prihode i rashode, ali to smo uradili sada. I mi smo to uskladili i predvidjeli smo neke pozicije koje nismo imali. Pozicija 240 miliona za izgradnju sportske hale u Inđiji, to je njen završetak. Imamo obećanje od Fonda za kapitalno ulaganje da će ta sredstva biti prebačena u našu opštinu kako bi to sproveli do kraja, i ja mislim da je on onako realno urađen za ovu godinu. U okviru ove tačke dnevnog reda u diskusiji uslovno rečene opozicionih odbornika pokrenuta su brojna pitanja vezana za upotrebu ili zloupotrebu službenih opštinskih automobila, završetak i održavanje nove hale i uopšte domaćinske brige o investicijama i budžetskim rashodima. Druga tema gde su reagovali odbornici je zahtev odbornika Dragana Lakića da se stavi van snage odluka predsednika opštine o ukidanju besplatnih užina. Predsednik opštine Petar Filipović, odgovarajući na sve primedbe i konstatacije, posebno je istakao da je odluku o privremenom obustavljanju besplatnih užina za sve učenike osnovnih škola doneo teška srca, ali na osnovu detaljnih analiza korišćenja ovih užina. Priprema besplatnih užina sprovodila se na osnovu nutricionističkih uputstava o zdravoj hrani, ali pokazalo se da deca i roditelji još uvijek nisu spremni da prednost daju integralnoj kifli u odnosu na neki od fast food proizvoda. Zato se od ove vrste pomoći ne odustaje, jer će se sačiniti efektan program besplatnih ili subvencionisanih užina sa racionalnim trošenjem budžetskog novca. Na današnjoj sednici doneto je i nekoliko kadrovskih odluka u sektoru školskih odbora, a vršilac dužnosti direktora poslovno-obrazovnog centra Miodrag Ven je preimenovan u direktora sa punim mandatom. Izvršen je i izbor novog člana opštinskog veća Vladimira Pašića, jer je dosadašnji član doktorka Grozdana Putnik zbog odlaska u inostranstvo dala ostavku. Na današnjoj sednici u dnevni red uvedena je i tačka o popisu imovine opštine koji treba izvršiti po hitnom postupku radi učešća u jednom međuopštinskom projektu. O ostalim tačkama dnevnog reda detaljnije smo izveštavali sa sednice opštinskog veća, ali i u narednom periodu posvetit ćemo im dužnu pažnju.